Oko 250 učenika sedmih i osmih razreda iz svih obrenovačkih osnovnih škola učestvovalo je na školskom takmičenju u odbojci koje je organizovano u Sportsko-kulturnom centru. Ovo takmičenje, čiji je pokrovitelj opština Obrenovac, deo je godišnjeg programa Sportskog saveza i Sekretarijata za sport grada Beograda. Završnica takmičenja u odbojci, kada su u pitanju osnovnoškolski uzrast, sedmi i osmi razred, danas u hali Sportsko-kulturnog centra u Obrenovcu, veličanstvena predstava odbojke, preko 250 učenika će danas uzeti učešće iz svih devet škola sa teritorije gradske opštine Obrenovac i to je samo nastavak dobre saradnje sa Gradskim sekretarijatom za sport i Sportskim savezom Obrenovca koji kroz godišnji program koji finansira gradska opština Obrenovac podržava sva školska takmičenja na teritoriji gradske opštine Obrenovac i kroz ta takmičenja godišnje prođe preko 5000 učenika u četiri discipline, odnosno u četiri različita sporta. Nadam se da ćemo naravno i u budućnosti imati što više dece na svim takmičenjima i naravno u svojim matičnim školama na trećim časovima fizičke kulture, nastave i popravljanja motorike, naravno kad su u pitanju najmanje deca. Za ovo školsko takmičenje profesori fizičkog vaspitanja učenike spremaju tokom cele školske godine. Pripremali smo se tokom celog prvog polugodišta, inače su ove aktivnosti važne za sam psihološki razvoj deteta, da osete draž takmičenja, da se što više socijalizuju kroz sport i da se što više upoznaju sa drugim školama, sa drugarima iz druge škole. Ovim putem i želim da se zahvalim ispred svih nastavnika obrenovačkih škola i lokalnim klubovima koji imaju veliki doprinos u ovom takmičenju. Prosto velikim udelom su u tome deca kod njih treniraju i uče te najosnovnije korake, u ovom slučaju odbojke, ali u svakom slučaju svakog drugog sporta. Školsko takmičenje u odbojci za dečake i devojčice, učenike 5. i 6. razreda iz svih obrenovačkih osnovnih škola, biće organizovano u januaru naredne godine.